Produkcija mladih igrača izgleda da je problem na evropskom nivou. Sa njega se razmatranje prenosi na regionalni i lokalni. Svakako da evropska košarka i sada ima dosta asova, međutim, utisak je da je situacija daleko lošija nego što je bila. Gde je problem i ko je u stvari odgovoren? Verovatno svi, klubovi, funkcioneri, struka, menadžeri, roditelji, sami igrači. Stariji ljubitelji košarke sećaju se vremena kada su stranci u Evropi bili izuzetak. Oni malo mlađi pratili su timove sa osnovama domaćih igrača. Danas se uglavnom sastavi svode na legije stranaca. Da ne bude zabune, ovde nema mesta nekom razdvajanju po bilo kakvoj osnovi i to nije poenta priče. Lepota sporta kao i života je u različitosti, pa tako navijač u Evropi sportu pristupa mnogo strastvenije. Fudbal ili košarka u ovom slučaju postali su deo naših života, jer smo u njima osjećali svo bogatstvo različitih iskustava i emocija koje sa sobom nose. To je uključivalo i različite stilove, jugoslovensku školu, košarke, špansku, italijansku, grčku, rusku, tursku, sa svime što jedno podneblje uspe da utka u taj sport. Poredili su se ljudi sa timovima koje čine klinci iz kraja i oni koji u košarkaške centre dođu u potrazi za boljim sutra. Njihovi uspesi i usponi grejali su srca svih navijača koji određeni klub i prate. Talent za košarku značio je nekada kartu za bolji život. Ugovori su se potpisivali sa nadom da će klub rešiti igraču stambeno pitanje i omogućiti da vozi bolja kola. Potom je došlo vreme kad je košarka mogla da donese životni preokret celoj porodici, život u inostranstvu, mnogo toga što većini nije bilo dostupno. Takvo stanje stvari izvlačilo iz tadašnjih talentovanih košarkaša motivaciju, glad, želju za nadmetanjem, dokazivanjem. Uz to postao je jasan sistem rada i odabira. Svedočio je Novica Veličković o mlađim danima kada je igrao sa vršnjacima, pa je poslat u niži rang seniorskih takmičenja, čekao je prilike da bar trenira sa prvim timom, pa onda su usledile borbe da starijim igračima otkine minute. Kako smo u takvu situaciju došli ovde gde smo sada za manje od 10 godina? Deo odgovora na ova pitanja pokušali smo da dobijemo od Marka Radovića, menadžera mlađe kategorije u Partizanu. Ceo intervju možete pročitati na našem portalu, a mi se ovde fokusiramo na dve stavke. Prema njegovim rečima, mladim igračima se danas posvećuje pažnja mnogo više nego ranije. Klubovi imaju mnogo bolje uslove. Uprkos tome, igrači su mekši, sporije se zrevaju i sporije se privikavaju na seniorsku košarku. Odgovornost za to je na svima. Promenila su se vremena i sistem vrednosti. Utisak je da sada iole talentovanom detetu se previše rano nameću očekivanje ili još gore status za koji nije spremno. Dok bi pre 10 godina mladi igrači ulazili u prvi tim sa jasnom idejom da počinju od nule, danas mladići već na osnovu procene talenta dobijaju pažnju javnosti na nivou superstarova, često do prezasićenja. Nekada to prevazilazi granice tolerancije, pa se dominacija među vršnjacima pretvori udarac o zid na prvim koracima seniorske košarke, što učini da se prerano razočaraju, dožive šok ili donesu pogrešne odluke o nastavku karijere. Svakako da svoju ulogu tu moraju da odigraju roditelji, treneri, menadžeri i da se ne može upirati prstom u mlade ljude. Druga strana novčića je trenutno hijerarhija u evropskoj košarci koja se prenela na sve nivoe. Klubovi koji ciljaju titulu ili Final Four ulažu ogromne sume novca koji ih vode u minus. Samim tim postoji ogroman pritisak da se taj minus opravda rezultatom. Oni koji ciljaju na play-off su u sličnoj poziciji. Isto važi i za gornji dom Evrokupa koji gađa mesto u Evroligi. Većina nacionalnih liga je rezultatski obezvređena. Mnogo klubova se jednostavno odlučuje za manje ulaganja i eventualno FIBA ligu šampiona. Dolazimo do situacije da postoji grupa klubova u kojoj je pritisak preveliki da bi se previše rizikovalo sa mlađima i svi ostali koji mogu da pruže prostor mlađima, ali ne i tip iskustva koji bi ih pripremio za najveće klubove, ništa između. Nije ni čudo da se dosta mladih igrača odluči za odlazak u NBA prvom prilikom, ali je diskutabilno koliko njih je spremno za takav uspon. Oni najspremniji će se svakako probiti, međutim, ima li Evropa mogućnost da se tek tako odriče ostalih? To pogotovo važi za region. Ne može svako da bude Jokić, Dončić ili Musa. Postavlja se pitanje zašto ne koristimo do kraja potencijal koji imamo.
Prst će se naravno upirati pre svega u Crvenu zvezdu, Partizan i Budućnost, godinama unazad finaliste Admiral Bet ABA lige i kompletnom negativnom atmosferom koja se oko toga stvorila. Mega i FNP imaju svoj put, derbi takođe, a opet kada se pogleda šira slika, problemi u regionu su očigledni i čini se da će tek eskalirati. Takođe, nema mesta fatalizmu. Igrači ne smeju da se posmatraju kao zlatne koke ili druga krajnost. Strpljenje mora da postoji. Svaki potencijal treba iskoristiti do maksimuma. Potrebni su Srbiji novi Bogdanović i Teodosić, ali su podjednako potrebni i neki novi Božić, Vitkovac, Dobrić i Davidovac. Potrebna su sistemska rešenja, nijansirana hijerarhija i poimanje košarke kao faktora u socijalnom smislu koji je imao nekada, bez svih upliva današnjice koji su je pomerili od pozicije koju je nekada imala. Hoćemo li čekati još neki crveni alarm ili početi da razmišljamo dugoročno? Pitanje je svih pitanja. Hvala vam na gledanju ovog videa. Ako vam se svidelo, ostavite like i pretplatite se na naš kanal.